neću reći neko ko... Ja. Neko kog će imat povjerenja, znači da neće nikom reći, a prušće mu podršku. Ovdje je malo zapetljano, ići. Ovako malo da snimam dok salazimo niz ove. Ste pa pričao, sam pričao, pa nek se pričao spontano. Ljepše je nego skontano. Kažem za to povjerenje, onaj. Pa eto, najviše se kroz pjesme, koje su otpjevane, čerke se materama najviše ovako jedaju ili nekad rekne, majko moja, šta ću bez nje oko ljubavi, ovoga onoga. To sam izgleda imao pjesmama, malo je djece koja se materi jedaju. Ili nešto tako, ne mogu bez nje, ja, spominje se mati, nigdje oca nema. Naš, kada je... Pa jesu, lakše se povjere materi, uvijek mati će i pristati ako čerka i oc glajže negdje ili sin, ona će nekako biti fleksibilnija, više će oprostiti nego otac. Recimo da sad čerka se oda lošem životu, zinalku i tako dalje, onaj... Ne mora znači da će mati ima negdje... Pa ima, ali priklone se, mati je sažaljivija i eto ona se opet... Ja se sjećam slučaja za ekskurziju u osnovnoj školi kad niste vi meni, nije išla ni sestra i niste došao je razrednik da pita i ti bi popustio. Među da je sestra tražala, mama nije dala. Ona, pa zavisi to ja. Ne mere na ekskurziju, jel? Nećeš niti, a ti bi popustio. Možda. Zavisi kakva je situacija. Znači imaš slučajeva gdje onaj, zavisno šta je u pitanju. Kad je jedan čerku davo, tio je za bogatog udat. Pa je on čerki govorio, čeri moja, ljubav je kratkog vijeka, veli neš, šta je ljubav? Udat ćeš se gdje ja kažem, bogatstvo te tamo čeka. A ona mu veli, oče dragi, umrijeti je teško kad čovjeka baš ništa ne boli, a još teže nekoga ljubiti koga duša i srce ne voli. A onda rekli, kad je tako, dobro je, hajde, kaže, nek bude kako ti kažeš. Jesi to iskladao? To sam ja naučio na pamet. Ko profesor Šefik. Jes, na pamet naučio. Pa to ne bi sad rimovo, nisam ko arapski pjesnici. Imaju probleme, to je jako bitno da imaju povjerenje kome će ispričati, razumiješ, jer danas je dosta nepovjerenje. Pa teško je materi ocu ispričati problem, jer će ga napast. A lakše će reći da se drogira i kocka o nekom drugom tamo, nego ocu i materi. Pa ja, kad onda sve privrije, onda se otkrije sve. Bože moj, ako je dijete otišao u drogu, treba mu pomoć. Evo, jedan je 2 godine bio oženjen sa ženom, 40 godina, njemu 20. Znači 20 godina stariju ženu ženio. I 2 godine to tajio, dok nije puklo. I onda traži salameta. Ali bilo kakav da je problem rješivio, ne treba ići posezat, kaže ubilo se dijete, ne znam, zglajzalo u drogu. Pa nezgodno reći. Nezgodno. Neko se možda ubije, veli, kad otac sazna za sve ovo, bolje da se ubijem, nek da mi otac imati saznaju u što sam sve ušao. Nego što bi... Pa tu je što nema povjerenja između roditelja i djece, što nema te veze. Pa misli neće mu roditelj oprostiti. Nema od malena... Jaran mu neće reći toliko što si zglajzao, nego će eto reći, hajde šta bi, ako je ošao u kocku, drogu, gej populaciju i ne znam nija u što sve. Hoćete reći, nema od malena, ne gradi se taj pristup. Da smije ocu reći i materi sve što god bi loše se desilo. Ali jedna mi je žena pričala, jer neće reći koji grada. 2 čerke, kada bila sam više s njima prijateljica nego mati. Toliko je bilo otvoren prema njima. I one su je opet iznenadile i rekle, slušaj, nek se zna ko je mati, a ko je otac, a pusti ti jeranstvo. Jer su je razočarale opet na kraju. Ima tu prijateljstvo, ali mora biti autoritet. Mora se znati određene stvari, granice. Šta se smije, šta se ne smije. Mora roditelj, ne može roditelj biti ništa, tu se Pa mora biti jeranstvo, ali granica da se zna ipak ko je roditelj. Gdje popusti, može sve, idi gdje hoćeš. Autoritativni stil je gdje znači, nisam strog previše... Pa nije ni ta valjda bila stroga prema čerkama, vjerovala im. I one su je razočarale, valjda im je vjerovala previše. Pa jest, sve od slučaja do slučaja, koliko je ko bezobrazan da iznevjeri povjerenje svoje matere, evo, zbog takve blizine i hajde, razumijevanja, evo da kažem da je. Mater ili kolege iznevjeri se povjerenje i prijatelja i kad ti iznevjeri jednom povjerenje, ja kažem, ne možeš ga nikad više vratiti. Ako ti neko... Isto kad čovjek ženu privari, kako će mu žena više vjerovati? Ili žena čovjeka kad privari, ne mjeraju vjerovati nikako više. Ja ne znam, ima masu žena koji se vrati i tu je njihova odluka, prevario ih muža. I opet se vrati, jel? Ja ne znam, jako... Pa ne mjere, bombara, možda ga tek tada zavali još više. Pa ne znaš dok ne bi došlo u tu situaciju. Ništa ne znamo dok ne... Najjača je škola kad je ti učiš, koja se tebi desi, jest. To ne treba reći... Ja bi ovako ili onako, morate Allah iskušati. Evo ja sam rekla, nikad se ne
prirodno porodila. Allah mi dao iskušenje da sam morala roditi. I to mrtvo dijete i to prirodno. Bez carskog reza. Bez svim bolovanim. A sve sam govorila, neću nikad, hoću carski. Allah mi dao, vidiš sad, hoćeš i moraš, i možeš. I Allah mi dao snagu da sam izabrala. Pa eto, tako ne treba nikad osuđivati, nego treba samo liječiti, konstatovati gdje je ko zapu, pa da se razumije, a ne da se opravdava. Znači, roditelji trebaju razumjeti i čovjek žena će... Pomoć djetetu, ne opravdavati ga, reći dijete ti si pogrešio, uradio, to ne valja, znaš, ali hajmo da ti pomognemo, ali ako osoba ne želi priznat problem što imamo danas, što posežu ljudi u kocku, igrice, evo čak, u razne, neće priznat, iskupi pare, ženi vamo i njene pare, pokupi sve, i ona kaže, hajmo da ti pomognem, on kaže, ja nisam ovisnik, ja nisam, onda tu ne možemo osobnim pomoći. Teško. Kad osoba prizna da ima problem, da je ovisnik, da... To ovi priznaju kad dođu do zida, kad vide da više ne mogu funkcionisati, onda se javljaju na liječenje. Ali koliko je tada i kasno, da li se može, neko se uspije izliječiti kad već budino 5 do 12 što kažu. Isto tableta što se odvikavaš, može se odviknuti, to je jako teško. Pa to od 101 se izliječi, isto što se i od sihira 10% izliječi. 90% nikad. Što žene se bori sa mužem oko toga, to je problem. Problem je. Potroši sve pare, mi nemamo u kući, niti ja nabirao on, što god dobijem on odnese. Šta sad ti ženi tako da kažeš, ona ti došla traži savjet. Šta ću joj reći? Teško. A u njemu problem. Teško. A on misli da nema problema, da je on okej. Evo je gori restoran, Gudelja, novi restoran, ovo je valjda sad napustan, ovdje je prije bio, prija. I ovo je vamo, sad što sam ponovo snimio, znaš, ovo vidi sjena. Evo ovdje miruši, otkos miruši. Miruši, otkos, salamu alaikum. Merhaba, po drugi put. Pa ne znam, trenutno nije uživo. Nije uživo. Pa recimo možda neki naši ljudi iz Krajine ili iz Hercegovine ne znaju za naš Vlašić ovako da ima ovi sadržaja. Evo ovdje je ovo spremno sad za baliranje, kako se kaže. Trebaju ljudi doći zbog pluća. Ništa ljepše. Jesi još ovo travu, sjeno kad miruši, a još gore malo do sportskih terena da dođemo. To je to, fali nam te iskrenosti, ali ne mora se uvijek iskreno govoriti, ne treba lagati. To je najbitnije. Koliko su danas žene protiv žena, to je čudno. Zar ima i toga? Žene protiv žena, u kom smislu? Ne podržavaju, kad jedna žena uspije u nečemu, koliko je druga Pa tako i kod ljudi. Ali ja sam prije mislila da će žena podržati ženu. Ili na selima, to se dosta žali. Kad su žene malo se pokrenule, ušle, ne znam, u mjesnu zajednicu, onda i ove sve kuće, šta će ona ovdje se vucat, samo je još više... Aha, ja. Kaže, žena je ženi, jel vuk, kako? Čovjeku vuk. Jel to John Locke rekao, ko je? Ja sam mislila da će žena u suštini podržati ženu, da je digne, da daje joj podršku. A u nas žene više glasaju za muškarce. Stvar bitno je naravno ko je sposoban i ko zna, ali... Evo sportskih terena ovdje za dicu i sad tim završimo. Evo da se Mina tam malo igrat. A šta igra ovdje, tenis, jel? Igra ovdje do Zenci, ima teren. Aha. Hajde Mina malo skači. A mora se izut. Hajde vidim kako skačeš. Mogli smo se vam ovdje okretati na ovome okretaljke ovoj. Lani smo se okretali. Aha. Tak. Što skaki vam je narašica. Pa da se ne razbiješ. Ja bi se volio tu malo skakat. Pa hajde malo i ti skači. Hajde. Gori moj sport. Fudbalski teren. Hajde malo razvijaj tu kreaciju. Eto. Hajde Sara, vidim kako ti skačeš.
Jel ti razbićeš se? Razbićeš se, bolje da ne snimam. Pa ne znam, ja bi upao u mašini. Evo ovaj se mladić razbio. Jel opasno dijete, mladiću? Evo, da završimo sa Hadži Ekremom Hanmom, ovdje kako fino, onako raspoloženo sjedi.